U periodu od 19. do 26. juna održano je Evropsko prvenstvo u elektronskom pikadu u Švajcarskoj. Učestvovalo je preko 500 igrača iz 22 zemlje. Reprezentacija Srbije nastupala je u sastavu Oliver Ferenc, Vlastimir Gavrilović, Milan Stanković, Stevan Đokić, Aleksandar Borić i Biljana Naumov. Iako je reprezentacija Srbije nastupala u najjačem sastavu, planirani uspeh je izostao usled lošeg spleta okolnosti koji su našu reprezentaciju pratili pre početka i za vreme prvenstva. Nakon 4 pobede nad selekcijama Španije, Poljske, Turske i Francuske, srpski tim doživeo je poraz od prošlogodišnjeg prvaka Evrope, reprezentacije Hrvatske i Italijana, što je bilo dovoljno za samo 7. mesto. Najbolji igrač naše reprezentacije, Oliver Ferenc, nastupio je samo u ekipnoj konkurenciji i to bez i jednog poraza. Srpska Pikado Unija biće jedan od domaćina pojedinačnog prvenstva Evrope za sezonu 2010-2011. Turnir će se održati u Subotici 10. i 11. septembra. Očekuje se dolazak do 500 takmičara iz 20 evropskih zemalja.